Na graničnom prelazu Horgoš najveća zadržavanja prilikom ulaska u Srbiju i ulaska u Mađarsku, gde se čeka i po nekoliko sati, dok je pri izlasku iz Srbije zadržavanje oko pola sata. Grad Subotica će u septembru raspisati konkurs za izbor arhitektonskog rešenja budućeg akvaparka na Paliću, a početak izgradnje planiran je za narednu godinu, najavio gradonačelnik Modest Dulić. U Subotici trenutno nezaposleno 12.016 ljudi, što je za 500 više u odnosu na isti period prošle godine. Fudbalerke Spartaka ostvarile još jednu pobedu na putu ka završnoj fazi Lige šampiona. Danas u Klužu u drugoj utakmici kvalifikacionog turnira savladele ekipu Gintre sa 6:0. Dobroveče, poštovani gledaoci. Ja sam Boris Šuman, a vi pratite subotnje izdanje Infobloka UEKO televizije. Na graničnom prelazu Horgoš najveća su zadržavanja prilikom ulaska u Srbiju i ulaska u Mađarsku, gde se čeka i po nekoliko sati, dok je pri izlasku iz Srbije zadržavanje oko pola sata. Nadležni očekuju da će preko Horgoša i ovog vikenda preći oko 200.000 putnika, kao i početak smanjenja gužvi na ulasku u Srbiju, odnosno pojačavanje intenziteta saobraćaja na izlasku iz naše zemlje. Lokalnom stanovništvu se i dalje preporučuje da zaobiđu Horgoš i koriste alternativne prelaze. Državljani Evropske unije, Turske, kao i naši državljani koji su na privremenom radu u inostranstvu, čekali su danas oko podneva 2,5 sata na ulasku u Srbiju. Na ulazu na graničnom prelazu Horgoš radilo je 5 traka, dok je zadržavanje prilikom izlaska iz Srbije bilo oko 30 do 40 minuta. Sa druge strane, na ulazak u Mađarsku čekalo se 2 do 3 sata. 2 sata čekamo, tako. Ali to se da izdržati još. Malo klime, malo strpljenja i tako, pošto ipak idemo u našu bivšu jugu i tako da vidimo, da se malo osvežimo tamo. S hladnim pivom i janjetinom i kiselim kupusom u Gucci. Ne mogu da prođem, koliko ljudi rada, ja ne mogu da radim, ne znam, ja ne mogu da razumijem koliko ljudi rada ovde. Možda rada 10, 20 ljudi. To ne ti je normalno ovde. To ne je normalno, vidiš šta je. Dolazim iz Nemačke, 2000 km, ovde čekam već 3,5 sata. Tako da jedva ponesem, vidite po nama kako izgledamo. Jedva čekam još 5-6 kola da uđem i da poljubim zemlju tamo. Moguće je da će i ovog vikenda preko Horgoša preći 200.000 putnika, koliko je prešlo pre 7 dana. Razlog je to korištenje godišnjih odmora i smjena na letovalištima. I očekuje se još veći broj putnika. Stanovništvu Subotice i okoline, kojih je oko 5% od ukupnog broja putnika, ali i svim ostalim, preporučuje se korišćenje alternativnih prelaza Kelebija, Đala, Bački Vinogradi i Bajmok. Ovoga vikenda očekujemo pojačan intenzitet putnika i polagano smanjivanje gužve na ulasku u Srbiju, a pojačavanje intenziteta saobraćaja na izlasku iz zemlje. Tako da, pogotovo za vikend, preporučujemo našim putnicima koji su iz obližnjih mesta da koriste ove alternativne pravce, jer zadržavanja su minimalno od 2 do 4 sata. U dosadašnjem toku vikenda nije bilo većih carinskih prekršaja. Granični prelaz Horgoš jedan je od najopterećenijih graničnih prelaza u zemlji, a godišnje ga pređe oko 5 miliona putnika. Dakle, oni koji planiraju sutra preko granice na kupanje, neka zaobiđu Horgoš. Ali izgleda da u bliskoj budućnosti više nećemo morati preko granice u akvapark. Naime, grad Subotica će u septembru raspisati konkurs za izbor arhitektonskog rešenja budućeg akvaparka na Paliću, a početak izgradnje planiran je za narednu godinu, najavio je gradonačelnik Modest Dulić. On je rekao da bi prema već donetim urbanističkim planovima ova investicija bila realizovana na parceli površine 9 hektara na potezu od hotela Prezident do Muškog štranda.
Dulić dodaje da samo broj Subotičana i stanovnika Severne Vojvodine koji odlaze u Mađarsku u potrazi za ovakvim sadržajima opravdava izgradnju akvaparka, za koji misli da može uticati na produženje boravka turista na Paliću, a koje sada iznosi u proseku 2 noćenja. Po njegovim rečima, od učesnika na konkursu tražit će se rešenje koje podrazumeva faznost u izgradnji, jer će lokalna samouprava finansirati prvu fazu izgradnje kompleksa, odnosno izgradnju otvorenog dela kompleksa, površine oko 1,5 hektara. Dulić veruje da će to povećati atraktivnost Palića i privući zainteresovane investitore za ulaganje u izgradnju zatvorenog dela kompleksa i ostalih sadržaja. Prema njegovim rečima, ideju pozdravljaju i hotelijeri iz Palića koji apeluju da se izgradnja desi što pre, jer će u suprotnom celokupno hotelijerstvo potpuno zamreti. Ako govorimo o tom broju kupača, korisnika koji dnevno, odnosno vikendom, odlazi preko u Mađarsku, samo taj broj zadovoljava i ekonomski opravdava celokupnu investiciju. Na stranu što će Palić postati turistička destinacija na kom vi provodite više od 2 dana, jer problem Palića jeste što imamo prelep zoološki vrt, prelepo šetalište od, ne znam, od muškog do ženskog štanda. Sve to traje jedan i po dan. Imamo, da kažemo, tu mogućnost da ljudima priuštimo mir, jer tako Palić je lepa, mirna destinacija. Međutim, sve to nije dovoljno da nekoga zadržite 3, 4, 5 dana, produženi vikend 7 dana. Sve ono što je neophodno ugostiteljima i svim onima koji se bave uslugom. A to je ipak neko duže ostajanje u našem gradu. Na ovaj način mi bi mogli da pravimo aranžmane produženog vikenda, mini odmora. Praktično Subotica bi dobila svoje more. U Subotici je trenutno nezaposleno 12.016 ljudi, što je za 500 više u odnosu na isti period prošle godine. U dosadašnjem toku godine, po raznim osnovama, zaposlenje je pronašlo 2.911 nezaposlenih sa ove evidencije. Među njima i 5 medicinskih sestara koje su preko Nacionalne službe za zapošljavanje uhlebljenje pronašli u Nemačkoj. Više od četvrtine nezaposlenih na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje u Subotici čine mladi do 30 godina starosti, a sličan je procenat onih koji imaju više od 50 godina. Broj žena i muškaraca gotovo da je jednak. Skoro polovina njih ima prvi ili drugi stepen stručne spreme, polovina ima treći ili četvrti, dok je najmanje onih sa fakultetskom diplomom, manje od 10%. U Subotici u ovom trenutku imamo 12.016 nezaposlenih lica. Ako poredimo sa periodom u prethodnoj godini, može se reći da je znatno povećan broj lica, otprilike oko 500 lica ima više sada na evidenciji nego prošle godine. Aktivne mere zapošljavanja služe u svrhu smanjenja broja nezaposlenih. Njihova realizacija ove godine je ograničena rebalansom budžeta. A ove godine su bili aktuelni javni radovi, zatim javni radovi za osobe sa invaliditetom za 24 lica, samozaposlilo se 78 nezaposlenih i pokrenulo svoj biznis. Subvencionisanjem je zaposleno 62 nezaposlenih, stručna praksa je omogućena za 65 mladih, obuke na zahtev poslodavaca prošlo je 49 osoba, kao i obuke za osobe sa invaliditetom. Lica koje su angažovana po raznim oblicima zapošljavanja, znači rad na određeno, neodređeno vreme, privremeno povremeni poslovi, ugovori o delu, nepuno radno vreme, znači angažovanje lica sa nepunim radnim vremenom i mnogi drugi oblici. Tu možemo reći da smo od početka godine, znači od 1. januara do 31. jula, angažovano je 2.911 lica. Posebno zanimljiv je, pod znacima navoda, izvoz naših kadrova u Nemačku. Nacionalna služba za zapošljavanje posredovala je prilikom zapošljavanja 5 medicinskih sestara, odnosno tehničara iz Subotice u ovoj zemlji. Konkurisalo je njih 27. Krajem jula raspisan je novi konkurs za zaposlenje ovih kadrova u Nemačkoj, koji je otvoren do kraja avgusta. Elektroprivreda Srbije ponudit će građanima i privredi od 15. avgusta do 30. novembra novu mogućnost reprogramiranja duga za struju. Dužniku koji odluči da 60% duga plati odjednom, biće otpisano 40% dugovanja. Stari dug podrazumeva dugovanja za električnu energiju dospela na dan 31. maj, a koja su neizmirena do 31. jula. Stara dugovanja mogu da se, zavisno od visine duga, izmire u rasponu od 12 do 120 rata.
Reprogramiranje do 60 rata podrazumeva otpis dela duga koji se kreće od 15% do 35%. Plaćanje duga u rasponu od 60 do 120 rata ne uključuje otpis duga. Tokom reprograma ne obračunava se kamata na iznos reprogramiranog duga. Da bi dužnik potpisao sporazum o reprogramiranju, potrebno je da se obrati lokalnoj distribuciji, a jedan od uslova je i izmirenje mesečnog računa za električnu energiju utrošenu u junu. Svi dužnici koji su ranije potpisali sporazume o reprogramiranju mogu da se jave distribuciji kako bi sporazum prilagodili novim povoljnim uslovima izmirenja duga. Ako kupac ne izmiri dve uzastopne rate i posle upozorenja, ugovor o reprogramu biće raskinut i obračunaće se celokupan dug s kamatom, kao da sporazum nije ni zaključen. Postepenim ukidanjem carinskih barijera prema Evropskoj uniji u sklopu priključenja naše zemlje Evropskoj uniji, domaća poljoprivreda biće izložena većoj konkurenciji. S obzirom na velike razlike između visine subvencija kod nas i u regionu i u samoj uniji, domaći poljoprivrednici, posebno mali posednici, biće sve ugroženiji. Jedan od načina da se prilagode novim okolnostima jeste prelazak na organsku poljoprivredu. Organska poljoprivreda, odnosno prirodna poljoprivreda bez upotrebe hemikalija, otkako je uspostavljena u Subotici, kako ocenjuju u organi kontrol sistemu, beleži stalni trend rasta. Na području Subotice 20 proizvođača se bavi ovim vidom proizvodnje na oko 150 hektara. Dakle, organska poljoprivreda nema samo za cilj da dobijemo određenu jabuku koja ne sadrži pesticide. To je mnogo dublji cilj, mnogo je značajniji cilj, a to je očuvanje životne sredine, očuvanje zdravlja samih proizvođača i očuvanje zdravlja potrošača kroz nemogućnost rezidua ili ostataka pesticida u samim plodovima. Dakle, plodovi koji imaju ostatke pesticida ne mogu biti sertifikovani. U asocijaciji poljoprivrednika veruju da organska poljoprivreda jeste šansa za naše poljoprivrednike, ali da je za to potrebno ispuniti nekoliko preduslova: subvencije, edukacija i uređenje tržišta, u kojem bi se među proizvođačima pronašao zajednički interes. Sve treba gde poljoprivrednik nađe svoj interes, treba podržati i mora za investicije biti para, kao što je i ove godine planirano 3,5 milijarde, imamo informaciju da će biti samo 500 miliona, znači ne može da se dogodi da preko potrebne investicije izostanu, kao što je sad rebalansom, iako će se to tako nastaviti, ako ćemo čekati samo strane fondove, mi do tada, kako to moj imenjak kaže, ćemo u Evropu ići samo pojedinci, a mi ćemo ostati socijalni slučajevi. U narednim godinama manja gazdinstva će izgubiti tržišnu utakmicu sa velikoposednicima u proizvodnji klasičnih ratarskih kultura, ocenjuju u poljoprivrednoj stručnoj službi. Njihova šansa jeste organska proizvodnja, ali potrebno je još mnogo posla na edukaciji takvih gazdinstava, zakonskoj regulativi i politici subvencija. Najveći izazov biće udruživanje takvih proizvođača, smatraju u službi. Pojedinačno mali proizvođači organske hrane jako teško da će opstati, jer kod nas zbog kupovne moći još uvijek nije tolika potražnja za organskim proizvodima. Ne bih čak rekao ni da je svest stanovništva izgrađena o značaju organskih proizvoda. Radi se sada o prognozu izveštena služba, intenzivno deluje na području Vojvodine, počeli u Srbiji da radi, da bi se na neki način smanjio broj tretmana, da bi se uvela integralna proizvodnja, ali predstoji još, kažem, puno toga na uvođenju standarda, evidencije i tako dalje. U narednim godinama biće još puno posla što se toga tiče. Pod organskom proizvodnjom u Srbiji u ovom momentu je između 6.000 i 7.000 hektara. U ovu cifru ne spadaju površine sa kojih se skuplja ili bere samoniklo ili lekovito bilje, odnosno divlje voće, koje se sakuplja sa oko 300.000 hektara i plasira na tržište Evropske unije. Subotičkim poljoprivrednicima ove nedelje isplaćen je sav regres za gorivo. Kako je rečeno u filijali Uprave za trezor, poljoprivrednicima isplaćeno ukupno 223 miliona dinara.
Što se regresiranog goriva tiče, poljoprivrednici imaju pravo na subvenciju od 50 dinara po litru, a najviše 60 litara po hektaru. Tako da maksimalni regres iznosi 3000 dinara po hektaru. Ove količine biće aktuelna i za predstojeću jesenju setvu, a u Asocijaciji poljoprivrednika će zahtevati da se promeni način subvencionisanja goriva. Tačnije da odmah kupuju jeftinije gorivo umjesto da ga, kao do sada, prvo kupuju po punoj ceni, a tek onda, nakon toga, dobijaju regres. Tražimo da one pare koje nemamo da ne dajemo, da se ne zadužujemo više, nego da odmah na benzinskim stanicama kupujemo po regresiranoj ceni kao što je praksa u svim državama, pa da jednom i u Srbiji se radi onako kako se svugde radi, da ga odmah kupujemo po nižoj ceni i mislimo da na taj način ništa ne tražimo, u ovom slučaju pare od vlade ili od sistema, nego samo da nam omogući da ono što imamo pravo, što su planirali, da to pravo po nižoj ceni odmah na benzinskim stanicama kupimo jeftinije gorivo. Na tom ćemo raditi narednom periodu, da za jesenju setvu, za septembar, na benzinskim stanicama kupujemo jeftinije gorivo i mislimo da ćemo oko toga postigniti konsenzus svih udruženja na području Srbije, pa čak i od pravnih lica, bio on mali, velik potrošač goriva. Mislimo da tu je svima isti interes da kupimo jeftinije gorivo. Ove godine u pokrajinskom budžetu nisu planirana sredstva za besplatnu analizu plodnosti zemljišta. Što se gradskog budžeta tiče, to zavisi od usvajanja godišnjeg programa korišćenja i zaštite državnog zemljišta, odnosno od licitacija. Većina poljoprivrednika ranije je radila analize zemlje, a nakon isteka zakupa mnogi će biti u situaciji da napuste te parcele i da pod zakup uzmu nove, ukoliko bude licitacija. Za sada nema uslova za besplatnu analizu koja je od velike važnosti. Uzrok visokih prinosa u ovom periodu jeste što je od 2004. godine počela sistematski da se sprovodi kontrola plodnosti zemljišta, od 2005. godine počela upotreba đubriva tipa MAP, mere koje je sprovodilo Ministarstvo poljoprivrede i Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, gdje su davana podsticajna sredstva u vidu subvencija, bespovratnih sredstava za nabavku mehanizacije i slično, učinile su da sve to zajedno dovede do jednog porasta prinosa koji nije mali. Ako gledamo da su nekim svjetskim okvirima prosječna proizvodnja pšenice kroz period od 50 godina poveća za možda 20%, mi smo to postigli u nekom periodu od svega nekoliko godina i to zahvaljujući intenzivnim ulaganjima. U prvih šest mjeseci ove godine Agrar Severa Bačke i Potisija izvezao je robe za 81 milion dolara, što je za 7 miliona dolara manje nego u istom periodu prošle godine. Za to vrijeme porastao je uvoz poljoprivrednih proizvoda, dok je suficit agrara regiona gotovo prepolovljen u odnosu na period od januara do juna prošle godine. Razlozi za ove trendove leže u posljedicama suše, afere aflatoksin i nelojalne konkurencije. Mislimo da se situacija oko uvoza i izvoza ove godine može popraviti i na nivou države i na nivou regiona, ali ni u kom slučaju takav izvoz koji je imala država i region ranije godine neće biti ostvaren ove godine. Iako su naši kapaciteti i mogućnosti za izvoz bez nekih velikih, ne bih rekao bombastih ulaganja, sigurno na nivou 6 do 7 milijardi dolara godišnje, odnosno sa suficitom negde oko 4 milijarde koje bi se mogle ostvariti. Normalno, za tako nešto treba konačno napraviti strategiju poljoprivrede, napraviti strategiju agrara, usmeriti u jednom određenom smeru i ne odstupati od njega. Ostajemo u svetu poljoprivrede, ali ovoga puta govorimo o slavlju povodom završetka žetelačkih radova. U okviru programa Dužijanca 2013. sinoć je na Trgu Slobode održano tamburaško veče i izbor pratilaca ovogodišnjeg bandaša i bandašice. U svečanoj bunjevačkoj nošnji predstavilo se 20-ak devojaka i mladića, a za najlepše su izabrani Majda Stantić i Ivan Sudarević. U okviru jučerašnjeg programa predstavljeni su ovogodišnji bandaš i bandašica, Vedrana Cvijin i Marko Pejić Tukuljac i uručene nagrade za najlepši izlog. Publika je tokom večeri uživala u zvukove tamburice subotičkih tamburaških orkestara i gostiju iz Rume.
Centralna proslava Dužijance je sutra, a počinje u 8 časova ispred Kerske crkve gde se okupljaju svi bandaši i bandašice iz okoline Subotice, kao i juče izabrani najlepši pratioci i ovogodišnji bandaš i bandašice. Nakon blagoslova u 8.45 svečana kolona kreće ka katedrali, u 9.30 stižu ispred katedrale, a svečana misa počinje u 10 časova. Očekujemo veliki broj zvanica, očekujemo pored toga i goste koji su nastupili na folklornoj večeri. Imamo goste iz Grčke, imamo goste iz Republike Hrvatske i Mađarske i naravno ovdje gosti iz Vojvodine i naši subotički folklori. Nakon svete mise svakako je predviđena kao i svaki puta i svečana povorka od katedrale do gradskog trga, gdje će na kraju bandaš i bandašica svečano uručiti kruh našem gradonačelniku koji će se na kraju obratiti. A zbog Dužijance, sutra će u periodu od 8 do 9 sati za saobraćaj biti zatvorene ulice Ivangradska, Dinka Šimunovića i Skerlićeva od Zadarske do Kerske crkve. Kada svečana povorka krene ka gradu, od 9 do 10 časova biće zatvorena prva traka Beogradskog puta, zatim Zagrebačka i Preradovićeva ulica, ulica Petefi Šandora te Trg žrtava fašizma do katedrale. Tokom svečane svete mise od 9.30 biće zatvorene sve ulice oko katedrale. U trenutku kada se svečana povorka uputi ka centru grada, od 11 pa do 13.30, biće zatvorene sve ulice koje vode ka trgu. Somborski put, Harambašićeva ulica, ulica Matije Gupca, Matka Vukovića, Sečenje Ištvana, Rudićeva i Dimitrija Tucovića, do Kružnog toka, gde će biti zatvorena Štrosmajerova ulica i ulica Petra Drapšina do trga. Fudbalerke Spartaka ostvarile su još jednu pobedu na putu ka završnoj fazi Lige šampiona. Danas su u Klužu u drugoj utakmici kvalifikacionog turnira savladale ekipu Gintre sa 6:0, tako da nakon dve odigrane utakmice imaju gol razliku 16:0. Igračice Spartaka pobedile su i u drugoj utakmici na kvalifikacionom turniru u Rumuniji. Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak posle pobede nad prvakom Litvanije od 6:0 u dobroj su poziciji da osvetle obraz srpskog fudbala, samim tim da budu učesnice ovogodišnjeg takmičenja Lige šampiona. U meču sa ekipom Gintra prvih 10 minuta videla se nervoza kod devojaka Spartaka. Posle prvog datog gola igračice u narandžastim dresovima u svom ritmu borile su se i još jednom dokazale da nisu slučajno prvakinje države. Mogu da kažem da su sve devojke odigrale ekstra, jako dobro, izborile smo se, falio je još taj jedan gol, ali šta je tu je, idemo da se oporavimo dobro i da se spremimo za sljedeću utakmicu. Posle prvog dela igre, izabranice Borisa Arsića imale su prednost od 2:0. Strelci su bili kapiten Violeta Slović, koja je bila precizna sa bele tačke, i Milena Nikolić. Kada smo ih otvorili, onda su već krenuli, krenulo je samopouzdanje i krenuli smo da igramo kako samo znamo to mi. Pre svega, jako sam zadovoljna što smo pobedile, to je druga pobjeda zaredom. Za dva dana nas očekuje utakmica sa domaćinom. Posle samo nekoliko minuta igre u nastavku, tačnije već u 50. minutu, Spartak vodi sa 3 gola razlike. Precizna je bila Milena Nikolić. 2 minuta kasnije Jelena Čubrilo povećava prednost na 4:0. Igramo našu igru na rezultat da pobedimo i ostalo će sve doći na svoje. Do kraja meča Spartak još više napada i stvara prilike da ostvari još ubedljiviji rezultat. Pomenute Milena Nikolić i Jelena Čubrilo stavljaju tačku na današnji meč. Treću utakmicu na turniru devojke Spartaka igraju 13. avgusta protiv domaćina Olimpije. Nadamo se da će današnja pobjeda biti dovoljna i da će se igračice Spartaka plasirati među 32 najbolje ekipe u Evropi. Iz Rumunije za Infoblog, Daniela Pinter. Posle Kranjske Gore i Kladova, juniorska odbojkaška reprezentacija Srbije završila je pripreme i u Subotici. Pored reprezentacije Srbije, na mini pripremama u našem gradu bila je i selekcija Rusije, sa kojom su u nekoliko prijateljskih mečeva odmerili snage. Pred polazak u Tursku, koji je planiran za 20. avgust, naše momke čekaju još posljednje pripreme u Beogradu.
Prvu utakmicu Srbija igra 23. avgusta sa reprezentacijom Sjedinjenih Američkih Država. Počeli smo pripreme u Kranjskoj Gori u Sloveniji, tamo smo odradili taj bazični deo, pa tamo smo baš dobro, da kažem, odradili, ali posle toga smo išli u Kladovo gde su nas čekale utakmice, to je bilo Balkansko prvenstvo. Igrači su skoro svi zdravi, ima par sitnih povreda koje, ako, da kažem, usput rešavamo, ali evo sad smo tu smo u Subotici na prijateljskim utakmicama protiv Rusije. Rusija je jedna kvalitetna ekipa, u ovom trenutku najbolji sparing partner, tako da, eto, posle ovoga nas čeka Beograd, to je to da završimo i 20. krećemo. Kakva su očekivanja kad je u pitanju svetsko prvenstvo u Turskoj? Nadamo se sad, da kažem, medalji, ali eto, ićemo, gradit ćemo poen po poen, iz meča u meč, nadam se da ćemo, pošto eto uvek prvi mečevi su teški, ali eto, nadam se da ćemo igrati sve bolje i bolje, kako se bude bliži, eto, kraj. I eto, mogu jedno obećam da ćemo se borimo i da ostavimo srce na terenu. Ko su po tebi favoriti za osvajanje najsjajnijih odličija? Pa mi smo, eto da kažem, upali u malo lakšu grupu, ali opet to je svetsko prvenstvo, sve ekipe su jake, ali ima tu Brazil, Italija, Turska, sad ne znam nijako je sve od ekipa, još ima 20 ekipa, ali to su eto ti glavni favoriti. Rusija, eto, mi se ukrštamo baš sa tom najjačom grupom, tako da, eto, to će biti, da kažem, finala, prefinala možda. Koja će, po tvojom mišljenju, biti najteža utakmica za reprezentaciju Srbije? Ja mislim da će nam prva biti najteža, zato što prve utakmice su uvek najteže. Prvo igramo protiv Amerike i, eto, mislim da će to biti, ono, dok se malo ne otvori sve to, da će to biti, eto, malo teško. Sutra sunčano, duvaće slab severni vetar, minimalna temperatura 20, a maksimalna dnevna 29 stepeni. Biometeorološka situacija će usloviti smanjenje tegoba hroničnih bolesnika. Opre se savjetuje osobama sa osetljivim nervnim sistemom. U saobraćaju se i dalje preporučuje pažnja. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Na graničnom prelazu Horgoš najveća zadržavanja prilikom ulaska u Srbiju i ulaska u Mađarsku, gde se čeka i po nekoliko sati, dok je pri izlasku iz Srbije zadržavanje oko pola sata. Grad Subotica će u septembru raspisati konkurs za izbor arhitektonskog rešenja budućeg akvaparka na Paliću, a početak izgradnje planiran je za narednu godinu, najavio gradonačelnik Modest Dulić. U Subotici trenutno nezaposleno 12.016 ljudi, što je za 500 više u odnosu na isti period prošle godine. Fudbalerke Spartaka ostvarile još jednu pobedu na putu ka završnoj fazi Lige šampiona. Danas u Klužu u drugoj utakmici kvalifikacionog turnira savladele ekipu Gintre sa 6:0. Bilo bi to sve u ovom izdanju Infobloka i Eko televizije. Hvala na pažnji i prijatno subotnje veče uz naš program.